možda jedan od najodgovornijih poteza vlasti u posljednje vrijeme je da ste se opredijelili da pripremate i da renovirate 4 psihijatrijske ustanove u Republici Srpskoj. To je otprilike pravac koji vidite da će se kretati građani dok očekujete nešto sistemski da uradite ovdje. Ali ja ću malo govoriti vezano za ovaj dio koji se odnosi na ekonomski segment, između ostalog u ovom dijelu gdje govorite o kreditnom zaduženju. Sve ste lijepo naveli kako će se otplata vršiti i koji je grejs period i koji je rok otplate, ali onaj dio koji je jako bitan kada je u pitanju bilo kakav kredit je pitanje kamate. Niste ovdje definisali ni visinu iznosa kamate, naravno vi ste ovdje u dijelu koji govori o visini kamate samo naveli da će se kamata biti fiksna ili varijabilna i da će se odrediti prilikom povlačenja tranši. Ono što bi bilo bitno je da stavite maksimalan limit do kog će ta kamata moći ići. To ne vidim u ovoj odluci u članu 4, iako ste vam u obrazloženju naveli koliko bi to bilo, ali mislim da bi bilo korektno da u sastavnom dijelu ove odluke u ovom članu 4 i taj segment definišete. S obzirom kako ste vi otprilike uradili procjenu troškova ovih koji će biti kada je u pitanju ovaj kreditni dio, znači između ostalog ste rekli da procjena ovih radova koji će biti, koja je rađena 2019. godine, negdje iznosi oko 9 i nešto malo više miliona eura. A 2023. godine ste rekli da je ta vrijednost za te iste radove 19.500.000 eura. Je li tako? Znači, za više od duplo ste uvećali troškove koji su bili za samo 4 godine. Šta to znači za građane Republike Srpske? Ako ste vi kao Ministarstvo financija predvidjeli da su troškovi otišli za više od 100%, pa onda bi sasvim realno bilo da za ovih 4 godine u kojima posmatramo navedene iznose, bi bilo dobro da su i plate i penzije u Republici Srpskoj otišle za malo više od duplo. Pa onda pričate kako je ovdje lijepo stanje, kako su ekonomski parametri dobri, a svi dobro znamo da su za ovaj period od 2019. do 2023. godine i plate i penzije možda išle za nekih 15%. Ali kada su u pitanju troškovi koje vi kalkulišete, kada je u pitanju izgradnje ove 4 psihijatrijske ustanove, vi ste rekli da po predračunu koji ste radili 2019. godine, cijena navedenih radova je negdje oko 9 miliona 28 hiljada konvertibilnih maraka, a da to na 2023. godinu na osnovu inflacije povećanja cijena građevinskog materijala iznosi 19 miliona i 500 hiljada konvertibilnih maraka. Znači da ste vi za 4 godine povećali cijenu po vašim preračunima radova za više od 100%, a možemo reći da u Republici Srpskoj cijene plata i penzija, kao što se vi hvalite sa ekonomskim parametrima, nisu za 4 godine skočile više od 100%. Ono što me još iz ovog izvještaja, odnosno iz ove odluke zanima je gdje ste provukli jedan, po meni, segment koji je jako bitan, a on se odnosi na gradnju i završetak ovih ustanova. U samom početku ste rekli da će se ove 4 ustanove raditi i da se ovaj kredit diže kako bi se završile 4 ove zdravstvene ustanove. Između ostalog, psihijatrijska ustanova na Sokolcu, Višegradu, Modrići i naravno Univerzitetski klinički centar u Republici Srpskoj, znači koji se odnosi ovdje u Banja Luci. Da bi onda u ovom tekstualnom dijelu između ostalog rekli ovako, kaže, uvažavajući činjenicu da banka ne može povećati iznos zajma, znači vi već planirate da ovaj iznos sredstava, ako vidim, nije dovoljan i da nećete moći završiti sve 4 ove ustanove zajedno, a da je vrijednost projekta u Republici Srpskoj mnogo veća od iznosa odobrenog zajma. Predlaže se da se prvenstveno završi i izgradi klinika za psihijatrijsku univerzitetskog centra u Republike Srpske, znači ovdje u Banja Luci. Šta to znači? Da ćete vi završiti samo ovu, po meni, prvu ustanovu, a da resto para koji će ostati, a vi ne znate koliko će ostati, će biti da se podmire naredne 3 institucije. Je li tako? Mislim da bi trebali naći u ovoj odluci, ako je ova dio sredstava i ovaj zajam i ovaj kredit dobijen za 4 ove ustanove, da se s razmjerno veličini ovih ustanova i sredstva rasporede. Zašto to govorim? Pa pretpostavljam da ćete vi ovdje u Banja Luci sa ovim sredstvima prvo završiti ovu ustanovu, a onda vjerovatno za Sokolac, Modriću, Višegrad neće biti para i da se vi možete sa ovom odlukom pokriti, jer ćete reći poslije da nismo renovirali te 3 ustanove. Zašto? Zato što smo rekli da ćemo prvo raditi ovu ustanovu u Banja Luci. Kada vi ovo završite, vi vjerovatno za ove druge 3 ustanove nećete imati para. A s obzirom da će otprilike realizacija ovog kredita biti za
najprije za nekih godinu dana, što znači ako ste imali procjenu za 2023. godinu u odnosu na 2019. godinu da je cijena skočila za više od duplo, dok krenu ovi radovi i dok se završi glavni projekat idejno rješenje, vjerovatno će vama trebati ovdje po ovim predračunima bar još 10 miliona eura da ovo završite. Eto, zahvaljujem i mislim da su konkretno postavio pitanja, pa volio bih da me odgovorite.